Demos, Ujedinjena Srpska, MPS i poslaničke grupe NDP, koji su predložili i dnevni red, je sa 4 glasa za i 3 protiv predložio da se spoji rad od 60 minuta, to jest od sat vremena, poslaničke grupe Zajedno za Bosnu i Hercegovinu. Završavamo glasanje. Prisutno 71, glasalo 70 predloženim tačkama dnevnog reda, s tim da ćemo... Ako ne riješimo ove izazove, prijeti opasnost da će se Bosna i Hercegovina raspasti, a da će Republika Srpska poći ka izlazu. Čubilović je imao manji operativni zahvat i ono što vas je... Ja pozivam i one koji evo danas imaju namjere u Bosni i Hercegovini da umanjuju snagu postignutih reformi, pa i reforme u oblasti odbrane, da se zaustave. Put kojim su krenuli je pogrešan put.